Dobroveče svima, drago mi je što sam prvi put u Novom Sadu u svojstvu predavača i potrudit ću se da ovu aktuelnu temu vam dočaram na što jednostavniji način, jer zapravo prevelika je aktuelnost pitanja, pa je onda neophodno da što veći broj ljudi bude upućen u to šta je zapravo evroskepticizam, jer mnogi imaju pogrešne predstave o tome i tumače ga isključivo sa negativnim predznakom, odnosno sa negativnim značenjem. Evroskepticizam je danas, kao što sam rekla, odnosno poslednjih nekoliko godina, a posebno ove godine nakon Brexita, postao prilično aktuelan koncept i bombarduju nas sa svih strana, kako preko medija, tako političari, evropski političari, nacionalni političari, tom temom. I zato razlozi zbog kojih je došlo do te aktuelnosti mogu da se sumiraju u nekoliko. Najpre, to je produbljenje ekonomske i političke integracije, do kojih je, koje je postepeno dolazilo, vidjet ćemo kasnije tokom izlaganja, kako se menjala i kako se transformisala Evropska unija i širila nadležnosti. Zatim, ekonomska kriza od 2008. godine, koja se pogoršala, je takođe poslednjih nekoliko godina doprinela aktuelnosti. Pored toga, migrantska kriza, sa svoje strane, naravno, ima veliki udeo u aktuelnosti. I na kraju, nezaobilazno je politička kriza koja je izazvana istupanjem Velike Britanije iz članstva. To je nešto se premjerno dešava i što je dodatno, dakle, pojam, dalo neki novi sjaj pojmu evroskepticizma. U trenutku kada su evropske zajednice nastale, a govorimo o 50. godinama prošlog veka, nije bilo skepticizma. Dakle, u tom periodu postoje konsenzus među evropskom elitom i među elitom i među građanima da je evropska zajednica, odnosno ekonomska integracija, nešto što je apsolutno pozitivno i što je neophodno za Evropu, posleratnu Evropu. Problem je nastao u trenutku kada je ugovor iz Maastrichta rešio, odnosno kada se tim ugovorom produbila ekonomska i politička integracija, i kada više nije bilo važno pitanje da li neka država treba ili ne treba da postane članica, koje su prednosti članstva, već je počelo da se govori o tome u kom smeru će se dalje ta buduća, sad više ne zajednica nego unija, kretati. I upravo to njeno kretanje je dovelo do, bilo kao katalizator za širenje skepticizma sa jedne strane, a sa druge strane, sam Lisabonski ugovor, kao poslednji u nizu revizije osnivačkih ugovora, je pokazao upravo to, nedostatak strateške vizije. Dakle, opravdanost širenja evroskepticizma je sasvim legitimna. Šta se desilo umeđu vremenu, zašto sada više elita ne može da ubedi građane da je ekonomska integracija, odnosno Evropska unija, nešto super, sjajno i fantastično? Više ne postoji, dakle, konsenzus između političke elite i građana da je Evropska unija da daje najbolji odgovor na ekonomske i kulturne negativne posledice koje nam donosi sama globalizacija. Možete pretpostaviti, ako ste se relativno informisali ovom, ako niste, ja ću vas uputiti, da je kolevka evroskepticizma Velika Britanija. Dakle, Velika Britanija je tlo na kome se prvi put pominje pojam evroskepticizam, i to 1985. godine u britanskim dnevnim novinama The Times pojavljuje se pojam koji u tom trenutku označava otpor britanske javnosti prema planu za završetak zajedničkog, kompletiranje zajedničkog tržišta koje je bilo predviđeno za 1992. godinu. Normalno, da, prvi put u zvani, znači to je u javnosti, a prvi put u nekom javnom govoru britanski političar koji je upotrebio pojam euroskepticizam jeste bila Margaret Thatcher, koja je 3 godine kasnije u jednom govoru u Brižu pomenula euroskepticizam kao
odgovor na prevelike zahteve koje je Delogova komisija postavila u istog smislu za okruženja i kompletiranja zajedničkog tržišta. Logično je da, pošto je termin originalno britanski fenomen, da su se britanski teoretičari, analitičari najviše bavili njime, pa je tako i prvu definiciju dao britanski teoretičar Paul Taggart, koji kaže da je euroskepticizam svako protivljenje evropskoj integraciji. Ovako shvaćen euroskepticizam, dakle, govorimo o periodu kad je nastala definicija, preširoko, dakle, sve može da bude euroskepticizam, i bilo je neophodno, i on je sam to shvatio, redefinisanje takve definicije. Pa je onda uveo dva neka pojma, tvrdi i meki euroskepticizam. Dakle, tvrdi euroskepticizam znači odbijanje procesa evropskih integracija, a ukoliko je država članica Evropske unije, odnosno Evropske zajednice, kasnije Evropske unije, izlazak iz članstva. To je tvrdi euroskepticizam po Paulu Taggartu, a samim tim postoji i meki euroskepticizam, a to je logičko i argumentovano kritikovanje pojedinih aspekata evropske integracije, odnosno same Evropske unije kao forme, trenutne forme evropskih integracija. Možda to čak ni to nije bilo dovoljno, pa su neka druga dvojica autora, takođe Britanci, Kopecki i Mad, su rešili da uvedu dva nova pojma, difuzne i specifične podrške. Možemo slajd, izvinjavam se, nismo se koordinirale dobro. Dakle, šta oni poduzumevaju pod difuzionom podrškom? Difuziona podrška se odnosi na to da li građani i političke partije podržavaju uopšte ideju evropske integracije, znači evropska integracija kao takva ili ne, a specifična podrška je podrška za Evropsku uniju kao konkretnu manifestaciju oblika evropske integracije. Dakle, na osnovu uvođenja ova dva pojma možemo sad da govorimo o nekim terminima koji se često u javnosti pogrešno tumače kod nas, a zapravo svaki znači određeno konkretno konkretan odnos prema samim integracijama i prema Evropskoj uniji. Na osnovu difuzivne podrške možemo razlikovati evrofile i evrofobe, dakle, one koji podržavaju evropsku integraciju uopšte i oni koji ne podržavaju nikakvu evropsku integraciju, dakle, to su evrofobi. Na osnovu podrške koju daju Evropskoj uniji možemo govoriti o EU optimistima, oni koji veruju u Evropsku uniju, i EU pesimistima, oni koji ne veruju da je to najbolji vid, najbolji oblik evropske integracije. Zatim, ako ukrstimo ove dve vrste podrške, dobit ćemo nove četiri kategorije, pa onda su euroentuzijasti oni koji podržavaju ideju evropske integracije uopšte i sam trenutni i aktualni razvoj Evropske unije. Evrofobi, sa druge strane, evroprotivnici su oni koji ne podržavaju ni ideju integracije, ni ideju Evropske unije. Dolazimo sad do evroskepticizma, odnosno do evroskeptika. Evroskeptici su oni koji podržavaju ideju integracije, ali im se ne sviđa kako određene stvari funkcionišu u Evropskoj uniji. Pre predavanja sam pomenula da smo svi mi pomalo evroskeptici i to je zapravo, to moje obrazloženje se bazira na ovome. Dakle, niko nije sasvim zadovoljan kako Unija funkcioniše i svako može da nađe neku zamerku, neki aspekt njenog funkcionisanja. Dakle, u toj meri smo svi evroskeptici donekle. Nadam se da sam maksimalno pojasnila ovu razliku u pojmovnom smislu. Sad ću preći na jedan praktični deo predavanja, gde ću uzeti konkretne evropske zemlje, nekoliko njih, a objasnit ću zašto sam te baš zemlje izabrala, i govorit ću o vrsti skepticizma koja postoji kod njih, kako kod građana, tako i kod političkih partija. Dakle, govorit ću o Nemačkoj, Francuskoj, Velikoj Britaniji, Poljskoj i Češkoj, ali u Poljskoj i Češkoj kao jednoj vrsti euroskepticizma. I na kraju ćemo govoriti o euroskeptičnim partijama i još nekim drugim stvarima, ali zašto, kako sam posmatrala ove države, političke partije, analizirala sam same političke partije, koliko su one euroskeptične, koliko im ispoljavaju euroskeptične stavove, a kada je reč o građanima, koristila sam izveštaje
javnog mnjenja Eurobarometra koja se 85. godine sprovode 2 puta godišnje u evropskim zajednicama, a danas i Evropskoj uniji. Tako da na osnovu tih, ono što će biti na sledećim slajdovima jesu upravo podaci koji se odnose na ovih nekoliko država od posmatrano hronološki kroz neke tabele. Pitanja koja sam analizirala iz Eurobarometra jeste, dakle, da li su dva pitanja, da li mislite da je članstvo vaše države u Europskoj uniji dobra stvar i da li je vaša država iskoristila članstvo u Europskoj uniji. Ta pitanja su do 2010. se postavljala u takvom obliku, u 2010. zamenila su ih nova pitanja, odnosno jedno pitanje, a to je da li Europsku uniju doživljavate pozitivno ili negativno. Dakle, tako je, ovi koji izražuju javno mnjenje su rešili da će to, taj parametar da se meri na sličan, a opet drugačiji način. Tako da vidjet ćete kasnije da li se nešto promenilo, iako nije ista formulacija pitanja, ali suština je ista da li se slažete sa... da li ste ljubitelj Europske unije ili niste. Počet ćemo sa Nemačkom, dakle... Vrlo je logično zašto se kreće od Nemačke, ali to nije razlog izraženi skepticizam. Dakle, kao država osnivač, najmoćnija država Evropske unije, opet ima jedan paradoksalni moment gde njen skepticizam nije onaj skepticizam koji biste očekivali da jeste. Zapravo, neki su drugi razlozi koji nemačke građane, a manje političke partije zapravo vode ka skepticizmu. Pa, Nemačka, dakle, kao osnivač relativno ima visoke, pozitivno mišljenje, odnosno nemački građani imaju visoko mišljenje o evropskim integracijama i najveći optimizam kod Nemaca je prisutan, kao što vidite, nakon ujedinjenja 90. godine. Kasnije malo, to su stavovi koji su iznad proseka, dakle, Nemci generalno spadaju u tu višu grupu ovih ljubitelja, nemački građani, da budem precizna. Ono što se nemačkim građanima od 1995. pa na ovom manje sviđa, jeste kako su neki ekonomski parametri, a posebno poslednjih nekoliko godina ekonomski parametri zajedno sa migrantskim najazdama, recimo, možemo da ih nazovemo tako, kako su promenili svest u glavama Nemaca, pa su malo manje optimisti nego što su bili ranije, a posebno ako se ima u vidu da je Nemačka glavni neto platiša u budžetu Evropske unije, tako da osnovni razlozi, dakle, zašto se promenilo raspoloženje nemačkih građana su ti. Pad ekonomskog standarda, povećana nezaposlenost i priča o tome kako treba da se spašava jedna po jedna članica eurozone. Dakle, ko finansira njih? Nemački novac ih finansira. To i na kraju, naravno, ne najmanje bitno, jer je na tome i Angela izgubila podršku od 8%, liberalni njen stav prema migrantima je zapravo doveo većinom do toga. Dakle, migranti kao dodatni razlog za skepticizam nemačkih građana. Kada je reč o nemačkim političkim partijama, to je interesantno, do 2013. godine nije postojala evroskeptična partija u Nemačkoj. 2013. godine bar nije postojala reprezentativna evroskeptična partija. 2013. godine nastala je Alternativa za Nemačku, koja je odmah sledeće godine na izborima za Evropski parlament dobila 7 mandata. Dakle, ona tek ove godine, pre mesec dana, na izborima poslednjim parlamentarnim održanjem, ulazi u nemački parlament, ali je i to ulazi kao treća, iznenađujuća treća snaga sa 13,5%. Umeđu vremenu, od 2013. odnosno 2014. do 2017. ona ulazi u 10 regionalnih parlamenta i zapravo beleži rast popularnosti, kao što sam na početku rekla, zbog svih ovih faktora. Međutim, problem sa Alternativom jeste što je ona nastala kao, ona u početku nije bila evroskeptična partija, bila je zapravo meka evroskeptična partija. Umeđu vremenu se 2015. godine desila podela u partiji, gde je na čelo došla Frauke Petri,
koja je relativno zagovarala umerenu poziciju. Dakle, imala je obračun sa jednim krilom partije koji vodi Heke u odnosu na, prema nacističkoj prošlosti. Međutim, nakon ovih poslednjih izbora sama Frauke se povukla, zato što to više nije ta alternativa. Ta alternativa je malo više skrenula u desno, jeste ona od početka bila desničarski nastrojena, ali prosto ona ne može da se pomeri sa tim da, da njeni partijski sledbenici ne negiraju nacističku prošlost. Ono po čemu je zapravo alternativa evroskeptična partija jeste što se zalaže za napuštanje eurozone, ali ne automatski i za napuštanje Evropske unije. Dakle, ona spada u nešto umereniju varijantu tvrđeg evroskepticizma, zato što neke druge partije se zalažu za napuštanje. Ova partija, to je alternativa, stav prema Evropi je Evropskoj uniji da treba da ostane Evropska unija kao zajednica nacionalnih država. Dakle, ne mora potpuno da se raspadne, bilo bi dovoljno da bude povezana na neki način, ali isključivo da se vrati nemačka marka. I ono na čemu zapravo sada se može sporiti jeste homofobična politika za koju se oni zalažu, a pritom jedna od novih vođa stranke je pripadnica LGBT populacije, tako da to malo sad nije kontradiktorno prema samoj ideologiji koju ona zastupa i života koju ona stvarno vodi. Ali dobro, da ne zalazimo baš u te detalje. Tako da, to je situacija sa Nemačkom. Dakle, primetan je porast evroskepticizma u pogledu partija. Sama alternativa je ne samo na istoku dobila dosta glasova, već i u nekim bogatim pokrajinama poput Bavarske i Baden-Virtemberga, gde je bila druga, a dok u Saksoniji je, na primjer, ubedljivo prva sa 28 skoro procenata. Tako da, znači, ako bi se posmatralo to regionalno, u smislu da li je siromašni istok glasa za desničarsku euroskeptičnu partiju, pa ne baš, a šta ćemo sa ovom Bavarskom i sa Baden-Virtembergom? Mada ovaj nemački euroskepticizam, kako sam ga ja svrstila, spada u ekonomski skepticizam, razlog ekonomski, a zapravo i migranski, ali sada manje više migranski, pošto je delimično zaustavljen. Moram da se okrepim. Dakle, ekonomski baš zbog toga što nemački građani ne žele da finansiraju razne neke državice koje se bahato ponašaju i koje novac njihovih poreskih obveznika ide u neke pogrešne ruke po njihovom viđenju. Možemo sledeći slajd. Sledeća država je takođe osnivač, Francuska. Situacija kod nje je značajno drugačija. Kad smo pričali o Nemačkoj, rekli sam da to nije za nju karakterističan skepticizam. Za Francusku baš jeste karakterističan od samog početka. Od samog početka evropskih integracija. Dakle, pre formiranja prve zajednice postojala je skepsa kako na levici, komunisti su bili protivnici integracije, tako i na desnici. Na desnici u idejama Charlesa de Gaulle. Dakle, sa te strane, mi danas imamo takvu situaciju u Francuskoj. Dakle, one partije koje su isključivo evroskeptične jesu sa strane levice, Levičarski front ili ti bivši komunista Jean-Luc Mélenchon, i sa druge strane imamo dobro poznatu desničarsku partiju Nacionalni front, na čelu sa Marine Le Pen. Ona zapravo ima nekoliko osnova da crpi svoj evroskepticizam, vidjet ćemo nešto kasnije, ali to je i dan danas tako može da se podeli. Znači, Francuska je obeležena izrazitim skepticizmom i na levici i na desnici. Levičarski skepticizam Mélenchona se ogleda u tome što on ne želi da se napusti Evropska unija, on prosto želi da poslednji ugovor nije baš najbolje rešenje za budućnost Francuske, a i možda bi bilo dobro da Francuska izađe iz eurozone. Znači, to su neke, njegovi stavi su najmekši oblik evroskepticizma. Sa druge strane, imamo Marine Le Pen,
I kad govorimo o njoj, ove godine, početak godine je bio takav da se očekivalo najezda, odnosno porast euroskepticizma u smislu dolaska na vlast nekih lidera poput Wildersa ili Marin, koji bi okrenuli tokove integracije u potpuno suprotnom smeru. To se na sreću ili nažalost nije dogodilo, ali njen veliki uspeh u drugom krugu francuskih predsedničkih izbora, a ne samo na predsedničkim, već i na parlamentarnim izborima se njena broj mandata uvećao sa 2 na 8, što je u kategorijama francuskog izbornog sistema dosta, a ona je zapravo u drugom krugu imala duplo više glasova nego njen otac 2002. godine u drugom krugu protiv Žaka Širaka. Tako da, Avet zvana Marine Le Pen trenutno je pacifikovana, ali ne znači da ona ima u Evropskom parlamentu 25 poslanika. Ta priča nije završena. Posebno ako se ima u vidu da je na poslednjim parlamentarnim izborima juna meseca izlaznost bila jako mala, to je abstinencija je 56%, dakle 44% ljudi je rešilo, znači nije dosta ljudi izašlo na glasanje. Stvar sa Francuskom je upravo u tome što kod nje postoje neke tri vrste skepticizma. Prva vrsta je takozvani skepticizam nacionalnog tipa. Dakle, taj skepticizam leži u sledbenim idejama Charlesa de Gaulle-a i to su ideje da Francuskoj nije potrebna jaka zajednica, već da bi integracija ne treba da uništi francuski suverenitet. Dakle, Francuska mora da ostane dovoljno jaka, to neka bude konfederacija i to su, na tim stavovima se baziraju ljudi koji su prenacionalno orijentisani, koji brane Francusku od napada Evrope koje hoće da im oduzme suverenitet. Jedan primjer za to jeste da Francuzi su, znači kad je nastala Evropska zajednica za ugalj i čelik 1951. godine, postoje plan da nastane Evropska odbrambena zajednica. To je bio plan francuskog ministra odbrane Žaka Plevena. Sami Francuzi nisu odobrili plan koji je njihov čovek predložio, upravo zato što bi to značilo jačanje nečega gde je Francuska želi da bude suverena. Dakle, to je ugrožavanje njenog suvereniteta, pa kasnije, tokom 60. godina, se takođe ispoljilo kroz blokadu u radu Saveta ministara koju je izazvao de Gaulle, time što nije želeo da se pređe sa jednoglasnog odlučivanja na kvalifikovano odlučivanje, smatrajući da će na taj način Francuska biti oštećena u oblasti poljoprivrede za koju ona smatrala da je njena oblast od vitalnog interesa. Dakle, ti postupci su osnov za ovaj skepticizam nacionalnog tipa. Takođe, Francuzi su, ali to već govorimo onda o nekom, o trećoj vrsti, ovaj takozvani populistički skepticizam. Populistički skepticizam se u Francuskoj zasniva na tome da Francuzi se više osjećaju, imaju više izraženih lokalnih, etničkih, regionalnih identiteta, pa i nacionalni naravno, nego evropski, nego što osjećaju evropski identitet kao svoj. To nije samo problem sa Francuzima, ali u ovom slučaju konkretno Francuzi baš pridaju pažnje tim lokalno-regionalnim identitetima. A ono što se odnosi posebno na populizam jeste odnos Brisela, odnosno nepoznavanje onoga što se dešava u Briselu. Dakle, šta radi ta briselska elita? Govorimo o demokratskom deficitu, o netransparentnim, o glomaznom aparatu, o mnoštvu službenika koji troše novac poreskih obveznika država Evropske unije. Dakle, to je treći tip skepticizma u Francuskoj, znači populistički, a sada se vratim na drugi. Drugi je ekonomski, naravno, jer Francuzi su navikli, njihova država je malo ima intenzivniji socijalni model od onog koji primenjuje Evropska unija i koji primenjuju neke druge države, pa su navikli na razna velika socijalna davanja, tako da, s jedne strane, kroz Evropsku uniju oni ne dobijaju to što bi inače, toliku ekonomsku
ekonomski dobitak, a sa druge strane, oni žele da imaju konkretne ekonomske koristi. Dakle, u trenutku ekonomske krize, kada se na scenu stupa politika štednje, svaki Francuz, pored toga što je nacionalista, pored toga što želi da se suprotstavi Briselu, on ipak i nema, ima manje novca u novčaniku, pa je to onda dodatni razlog da bude euroskeptik. Kada je reč, to je, znači, sa političkim strankama je situacija takva da stranka Marine Le Pen se zalaže za jednu tvrdu varijantu skepticizma, dakle, izlazak iz Europske unije, povratak na franak, ekonomski protekcionizam, napuštanje liberalnog modela, proterivanje svih onih koji ugrožavaju kulturu, naciju, identitet, dakle, pre svega se misli na mnoštvo muslimana koji su preplavili Francusku. I, pored toga, ona u nekoj značajnoj meri ispoljava i ksenofobiju, pa je to, odnosno ne samo ona, nego njena partija, pa je to svrstava u taj najtvrđi oblik evroskepticizma, znači u najtvrđi oblik evroskeptika. Kod samih građana, ako posmatramo, znači, ovo ispitivanje javnog mnjenja, francuski građani su skeptični od nemačkih, a posebno možemo vidjeti 2005. godine i nakon 2005. godine da je opao broj, nakon neuspelog ugovora o ustavu u Francuskoj, tako da danas srećom ovi evroskeptični Francuzi ipak nisu izglasali, srećom po Evropsku uniju, nisu izglasali Nacionalni front, izglasali su opet jednu ne mainstream, ne partiju, nego pokret, i već 4 meseca nakon izbora deluje kao da nisu zadovoljni tim izborom, s obzirom da je Macron morao da sprovede neke teške reforme u oblasti radnog zakonodavstva i da ukine neka socijalna davanja studentima, tako da onaj optimizam nakon izbora, njegovog izbora, lagano opada. Sledeći primer, sledeća država, i na njoj ću se kratko zadržati upravo zato što neće više biti država članica Europske unije, a govorila sam već na početku o tome da je zapravo postojbina ovog fenomena. Velika Britanija, je od samog ulaska u Europsku zajednicu 1973. godine ispoljavala veliki stepen skepticizma. Pa je tako, 2 godine odmah nakon ulaska tražila da se, i to čak laboristička partija, dakle, nije u ovom slučaju važno to da li je partija nezavisnosti ili konzervativna partija, već laboristička partija organizovala referendum na kome su Britanci rekli da nećemo da napustimo, ali govorimo o periodu nakon 2 godine po članstvu, dakle, to pričam da bi dočarala stepen skeptičnosti među Britancima. Gotovo, znači, sve stranke ispoljavaju skepticizam, svi mediji ispoljavaju skepticizam i zato je rezultat a sve to ima neke korene u tome što Velika Britanija se od samog početka smatrala da ne pripada evropskom kontinentu. Dakle, taj njen kulturno-političko-istorijski izolacionizam se preneo i na to nepripadanje evropskim zajednicama, a kasnije i nepripadanje Evropskoj uniji. Videli smo, znači, da su Britanci izglasali izlazak. Izlazak će biti dug, bolan, i trajaće 2 godine, ali bolan u smislu materijalnom. Dakle, budžet Evropske unije će biti manje za 10 milijardi, Britanija će morati da plati veliku svotu novca za svoj izlazak, ostaće službenici u Briselu bez poslova, ali to vidjet ćemo već kako će se do kraja završiti taj proces. I, naravno, građani Velike Britanije su ubedljivo bili na poslednjem mestu ovog optimizma na osnovu svih izveštaja Eurobarometra do poslednje 2 godine, to ćemo vidjeti kasnije, koja ih je pretekla u tom stepenu skepticizma, koja je zapravo najskeptičnija država u Evropi.
Nakon velike, znači, Velika Britanija, ako ćemo da definišemo, rekli smo da je nemački ekonomski, francuski je trostruki, a britanski je, recimo, presudno kulturni, kulturno-istorijski, dakle, na tome se bazira. Može sledeći slajd. Govorimo o dvema relativno mladim članicama Evropske unije, zemljama centralne Evrope, Poljskoj i Češkoj. Zašto ih zajedno posmatram? Zato što su zajedno postale članice 2004. godine, a među njihovim skepticizmima postoje izvesnih razlika, ali opet, sa druge strane, postoji sličnosti jer ih trenutno zajedno sa Mađarskom nazivaju i liberalnim demokratijama u Evropi. Možemo da pričamo o tome kasnije šta to zapravo znači, ali svrstavaju ih u isti koš po stepenu nepoverenja koje ispoljavaju prema evropskim institucijama i evropskim politikama. Poljska i Češka su, dakle, ono što im je zajedničko karakteriše početni entuzijazam. Dakle, kada su nakon pada komunizma okrenule su se povratku u Evropu, taj početni entuzijazam je polako počeo da bledi kada su ti pregovori, ono što se dešava sa Srbijom, postali dugotrajni, kada je počelo da delu vidite asimetrična pozicija i uslovljavanje, ne u onoj meri u kojoj smo mi upoznati sa uslovljavanjem, već u onoj meri poglavlja, samo poglavlja, bez dodatnih političkih uslova. I Poljaci su, a posebno Poljaci, su bili skeptični građani nego političke partije, zato što su se plašili da će... Poljska je relativno velika država. Dakle, očekivali su da se izbori za dobru poziciju među članicama, što se ona na kraju i izborila u odnosu na Češku, koja pak nema toliki broj stanovnika i toliku teritoriju. Pa onda ima neki... Poljska je tokom svih pregovora oko ugovora o Ustavu, ugovora o Lisabonu, uslovljavala i pravila, dovodila do nekih ćorsoka ka time što je isticala tu svoju posebnu poziciju. Zapravo ona želi sve vreme da bude u rangu sa jednom Španijom. Dakle, kako je Španija, tako mora i Poljska, bez obzira da li je stara, nova članica. Dakle, i to je nešto što je autentično Poljsko. E sad, ono što je još autentično Poljsko jeste što... Nakon što je postala članica, poljski građani su svake iz godine u godinu sve optimističniji. Pa tako sad oni spadaju u ovih prvih pet država po stepenu, znači pričamo građanima, optimizma, ali političke partije, gotovo da ne postoji ni jedna politička partija u Poljskoj koja nije evroskeptična. Pa imamo neke koje su tvrdi evroskeptici, kao što je Liga poljskih familija ili Samoobrana, a imamo i najpoznatiju Pravo i pravda sa Lehom Kačinskim na čelu, koja je umereno evroskeptična, ali, kažem, gotovo sve političke partije su u većoj ili manjoj meri evroskeptične. To je paradoksalno, te evroskeptične partije su dugo na vlasti, one sarađuju relativno uspešno, sad da ne govorim o ovim poslednjim događajima oko reforme sudstva, kada zapravo postoji šansa da Poljska bude suspendovana u smislu prava glasa u Uniji, zato što je reforma sudstva izvedena loše, ali to se još nije dogodilo, tako da samo je trenutno u nivou pretnje. Iako su evroskeptične, one su već, govorimo o periodu od 13 godina, evroskeptične, ništa se ne dešava, ne najavljuju izlazak, ne bojkotuju politike, dakle... To je nešto gde se vidi razlika između evroskeptične retorike i prakse. Dakle, one su evroskeptične u teoriji, ništa skoro da ne rade po tom pitanju, a građani su im u zanemarljivoj meri evroskeptici. Dakle, po tome je Poljska originalna, a sa druge strane Češka. Češka je gotovo jednak je odnos između... Možete sledeći slajd? Jednak je odnos između skeptičnosti građana i političkih partija. Znači, to je jedina država gde je to nekako ujednačeno. Ono što je interesantno za Češku jeste da je glavni evroskeptik do pre nekoliko godina, odnosno 2009. godine, bio Václav Klaus i njegova građanska demokratska partija.
Poslednje godine, a posebno sada nakon ovih izbora, imamo neke partije koje su daleko veće evroskeptici i koje su sada zapravo dobile veliki deo na parlamentarnim izborima. Govorim o akciji nezadovoljnih građana ili skraćenica ANO na čelu sa tajkunom Babišom, populistom tajkunom Babišom, koji je osvojio skoro 30% na relativno skorim izborima u Češkoj. On je relativno umeren evroskeptik, ali postoji i Sloboda i direktna demokratija, to je zapravo naslednica zore direktne demokratije, jedne ekstremno evroskeptične, desničarske partije evroskeptične, i srećom je, koju vodi japanski tajkun Okamura, ali on je srećom samo 10% na ovim izborima osvojio. Da li će se Češka krenuti u nekom drugom, a ne evropskom smeru? Sumnjam, zato što ipak su Česi prevashodno ekonomski, odnosno evropragmatisti, i Češka je trenutno jedna od bogatijih zemalja bivšeg istočnog bloka, tako da to malo flertovanje sa Rusima preko predsednika Zemana, ali i kroz ove tajkunske veze Babiša takođe sa Rusima, biće svega toga, ali ne verujem da će Češka značajno menjati svoj smer. Sada možemo da napravimo da sumiramo zapravo šta je ono... I da, ovo, kad govorimo o Poljskoj i Češkoj, u teoriji smatraju da je taj skepticizam uslovljen pred pristupnom strategijom. Međutim, on jeste donekle uslovljen time, ali videli smo da je za svaku od ove dve države postoji, recimo, poljski skepticizam, ja bih nazvala dodatno skepticizam sujete. Dakle, skepticizam je države koja misli da je velika država, i s druge strane, češki skepticizam je isključivo, pored pristupne strategije, populistički. Po mom nekom stanovištu možemo o tome da razgovaramo. Da sumiram ono što je zapravo sve dovelo do porasta kritičkog diskursa u Evropi, o samoj Evropi poslednje godine. Dakle, pomenula sam na početku produbljivanje integracije. Produbljivanje integracije je sprovedeno kroz nekoliko revizija osnivačkih ugovora. Započeto je Maastrichtom, onda je preneto na Amsterdam, Nicu, neuspeli ustavni ugovor i na kraju Lisabonski ugovor. Nadležnosti su se značajno širile, one koje su nadležnosti Evropske unije, to je, znači, kad govorimo o podubljivanju, ali istovremeno i proširivanje. Dakle, sa početnih 6 država došli smo na 28, odnosno 27 danas. Dakle, značajno se uvećao i broj članica. Sa druge strane, referendumi. Dakle, nije Brexit prvi referendum koji je pokazano da nešto ne funkcioniše. Osnivački ugovori su pre toga, znači, od samog Maastrichta u nekim državama koje imaju obavezu da glasuju o takvim ugovorima, kao što je, na primjer, Danska i Irska, koja je dva puta odbijala da glasa za ugovornu reviziju, ne ustavnu. I takođe govorimo o dva neuspela referenduma u Holandiji i Francuskoj, odbijanja ugovora o ustavu, koji je zapravo, po mom mišljenju, bio veći katalizator od Maastrichta za porast skepticizma, a posebno ako se ima u vidu da je, ako se imaju u vidu rezultati, dakle, zašto su Holanđani odbacili ugovor, a zašto su Francuzi odbacili ugovor? Holanđani su odbacili ugovor zato što im nije poznato funkcionisanje same Europske unije. 32% ispitanika je odgovorilo da upravo je to razlog, neznanje, šta zapravo taj ugovor menja, sada stanje, šta to treba da se promeni. U Francuskoj pak razlozi za glasanje protiv su ne ugrožavanje nacionalnog suvereniteta, već strah od gubljenja, od porasta nezaposlenosti i pogoršanja ekonomske situacije. Dakle, kad se izanaliziraju ti rezultati, odnosno ti odgovori, onda dolazimo do činjenice da problem koji Evropska unija ima
jeste problem neznanja. 2015. godine 42% ispitanika na nivou Europske unije odgovorilo da ne zna kako Europska unija funkcioniše. I tu je ono što je jedan od dodatnih razloga zašto zapravo su građani Europske unije skeptici. Kada pričamo o skepticizmu, naravno, skepticizam nije ništa loše, znači može da bude vrlo konstruktivna kritika, samo ako kritika nudi nekakvo rešenje, znači ako nije kritika radi kritike. Vratit ću se na ove razloge koji su skrenuli pažnju javnosti evropske na koji su pojačali zapravo skepsu, znači govorili smo o referendumima, zatim ekonomska kriza. Dakle, ekonomska kriza započela 2008. porušala se, doživjela, izvinjena se, doživjela svoj zenit i lagano može se reći da se stabilizovala i da je Evropska unija donekle našla rješenje za problem eurozone, donekle, da stope rasta nisu velike, ali da nije to onako kako je izgledalo pre nekoliko godina, mračno. Sa druge strane imamo migrantsku krizu od 2013. Sa migrantima iz Azije i Afrike, koja se takođe relativno stišala sada, ali to je sve zbog dogovora sa Turskom, a i zbog kvota koje je Unija donela. I na kraju imamo krizu identiteta. Dakle, kriza identiteta na nekoliko nivoa. Ne samo na nivou evropskog identiteta, koji je zapravo socijalni konstrukt, dakle, to je izmišljen identitet i to je više identitet evropske elite, znači, samo se čini se da samo ljudi koji sede u Briselu se osjećaju kao evropljani, dok ostali građani evropskih država ne doživljavaju taj identitet kao nešto svoje. Pa je zapravo to razlog što među građanima Evropske unije ne postoji solidarnost. Jer ne mogu da se osjećaju solidarnost sa nekim sa kojim zapravo i ne osjećaju taj zajednički identitet u toj meri u kojoj bi trebalo da osjećaju. Sa druge strane, kriza identiteta u smislu političkog legitimiteta i Katalonije, koja je otvorila možda Pandorinu kutiju za Lombardiju, Veneto, Škotsku, možda, kažem zato što sumnjam u prihvatanje ostalih evropskih država za takvog razvoja događaja, ali opet to govori o krizi identiteta u tom smislu da se ono što je godinama se trudilo da se globalizuje, sad se svodi na neke niže nivoe, dakle na lokalne i regionalne nivoe. Trebalo bi, ne znam koliko imam vremena, da li ste za to da napravimo, da se zaustavim ovde pa da o političkim partijama nastavim nekim sledećim putem ili ćemo... Pa mislim da je jedno pola sata otprilike, malo sam se raspričala. Dakle, šta je ono što je... Ipak ću partije ostaviti za sledeći put. Nešto drugo mi je sad palo na pamet. Šta će se dalje dešavati sa Evropskom unijom? I nešto da vam kažem na temu skepticizma u Srbiji, kakva je situacija. Ali najprije o tome kakva je budućnost Evropske unije. Trenutno je, zapravo u martu, bilo je 60 godina od kada je nastala ekonomska zajednica. Evropska unija je, dakle, jedan 60-godišnjak, ali čiji su organi u jako lošem stanju. Dakle, potrebno je nešto da se taj organizam podmladi. Probali su sa nekoliko ideja, nekoliko predloga, zapravo Juncker je predsednik Evropske komisije priložio nešto, nekoliko rješenja, od kojih izgleda jedno vrlo verovatno, a to je rješenje o Evropi u više brzina, Evropi variabilne geometrije ili Evropa a la carte. To je nešto što nije njegova ideja i što je postoji još od početka 70. godina kao ideja, a to je ono što zapravo suštinski već postoji u samoj Evropskoj uniji, a to je
da neke države sarađuju u nekim oblastima u kojima druge ne žele da sarađuju. Dakle, imamo nekoliko primera. I na taj način se zapravo podvlači ono što je bila prećutna istina do sada, a da je zapravo Evropa nejednakih. Takvim razvojem događaja će zapravo stvarno postati Evropa nejednakih. Jer se u prvom krugu neće naći sve države. Dakle, posmatrano ovako zdravorazumski, u trećem krugu će najverovatnije biti Hrvatska i to se odnosi hipotetički i na sve eventualne buduće članice. Dakle, da li će one želeti da postanu članice trećeg kruga? Čak ni sama Poljska možda neće ući u prvi krug. Kad govorimo o krugovima, imamo na umu da sada već, znači, postoje ti krugovi, da je 27 država u krugu zajedničkog tržišta, da je 21 država u Šengenu, da je 19 država u eurozoni, 19 država Evropske unije, da je u NATO-u 21 država takođe. Dakle, krugovi postoje, ali ne samo u tom smislu, nego i u određenim politikama. Dakle, politike nisu toliko harmonizovane, u nekim oblastima se državama dozvoljava da imaju liberalnije ili strožije propise. Pa tako, imamo slučaj da se politika prema alkoholu i duvanu u Danskoj i Švedskoj značajno razlikuje od politike u Grčkoj. Dakle, ili ekološki propisi u Danskoj i Švedskoj razlikuju se sigurno od većine ostalih evropskih država jer su najstrožiji u smislu aktualnih propisa. Dakle, krugovi postoje i među samim politikama, ne samo među ovim. Ono što je izvesno, da svakako Evropska unija mora da se reformiše. Da li će to biti taj put Evrope u više brzina, zavisi sve od pokretačke osovine francusko-nemačke i od toga da li će, šta će se desiti sa nemačkom vladom, da li će kancelarka uspeti da formira novu vladu. Ako je formira, onda je realan predlog Makrona da Nemačka i Francuska podnesu teret te nove reforme buduće Evropske unije. Izvinjam se, ponovo. Što se tiče Srbije, Srbije je drugi fenomen u odnosu na Poljsku, zato što ako se pogledaju stavovi parlamentarnih stranaka u Srbiji, oni nisu evropski, znači evroskepticizam ne postoji. Ali, kad se pogledaju istraživanja javnog mnjenja koje rade Ministarstvo za evropske integracije već od samog početka evropskih integracija, vidi se da možemo, a zapravo ne, nemam to na slajdu, izvini, zaboravila sam. Vidi se da su, ako bi sada bio raspisan referendum, poslednjih 5 godina je taj procenat ispod 50. Dakle, od 41 do 40, trenutno je 48. Ili 9, prije 6 meseci je bio 48, u svakom slučaju referendum ne bi prošao. Dakle, govorimo o zemlji u kojoj vladajuće partije ne ispoljavaju skepticizam ni u kojoj meri, ali građani su skeptici. Šta onda to govori? Da li zapravo građani znaju nešto više od političara? To ne bih da ulazim u to, ali to je ono što je interesantno i kao fenomen nije prisutno ni u jednoj drugoj državi u Evropi.